Dobar vam dan, ja sam Aida Spahić i iz Dnevnika izdvajamo. Grad bez mesare, pekare i sadržaja za mlade s ratnim traumama u glavama, opterećeni dnevnom politikom i negiranjem genocida, povratnici u Srebrenicu svakodnevno se bore za egzistenciju. U takvoj atmosferi oni koji sebe tituliraju probosanskim i najavljuju promjene, za ove izbore nisu dogovorili jednog kandidata za prvog čovjeka grada. Trenutno su izvjesna tri imena. U kantonalnoj bolnici Zenica sinoć zauvijek prestalo kucati srce bosansko-hercegovačkog glumca Harisa Burine. Izraelske snage nastavljaju sa svojom ofanzivom u centralnoj Gazi. Najmanje 75 ubijenih dok Palestinci bježe od izraelske ofanzive. Takozvani Svesrpski sabor, koji organiziraju predsjednici Srbije i Republike Srpske, u stvari nije baš tako svesrpski. U stvari se radi o SNS, SNSD i SPC okupljanju zakazanom za 8. juni, na koje će silom ili milom morati svi oni koji podržavaju antizapadne i proruske politike vlastodržaca u srpskom narodu s jedne i druge strane Drine. Biće to prilika da Dodik i Vučić još jednom Srbima stave genocidnu etiketu koju su jedino oni lijepili gdje su stigli prije i nakon usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici u Ujedinjenim narodima. Predsjednik Srbije je istakao za Radio Televiziju Srbije da će sabor biti velika manifestacija, da će najmanje 6 do 7 hiljada ljudi doći samo iz Republike Srpske. Uspostavit će se, dodaje, saradnja na svim nivoima. Svi direktori muzeja pozvaće svoje partnere iz Republike Srpske da budu njihovi gosti. Ljudi iz televizija, privatnih, državnih, pozivaće svoje partnere iz Republike Srpske. Govorim zato što se ovdje nalazim. Dakle, imat ćemo zajedničku sednicu vlade, imat ćemo plus prisustvo dvojice predsjednika, radimo na tekstu deklaracije. Najavio je Vučić i poziv predstavnicima Srba iz Crne Gore koji žele doći. Svi će bukvalno da imaju svoje goste iz Republike Srpske, da potpisuju sporazume, memorandume i da vide šta je to što možemo da učinimo. Pre svega i uvek poštujući Dejtonski mirovni sporazum i pozivajući neodgovorne inostrane faktore koji ruše Dejtonski mirovni sporazum, a uvek optužujući nekog drugog da taj Dejtonski sporazum ruše. Ugasio je Vučić, čini se, ovim nastupom očekivanja Milorada Dodika od sabora, koja su se mogla iščitati iz gotovo svakog njegovog medijskog istupa u proteklom periodu. Posebno se to odnosi na takozvani prijedlog za razdruživanje, koji će, kako je Dodik više puta poručio, Republika Srpska uputiti partnerima u federaciji do kraja juna. Mislim da smo na vrhuncu krize koja se zove Bosna i Hercegovina. A to sve je kulminirano činjenicom da je na takav sraman način donešena i podmuklo rađena i izrađena ta rezolucija o Srebrenici. Istakao je Dodik da će na sabor doći iz Rusije, gdje će, kako je već objavljeno, u narednim danima imati novi sastanak sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Vjeruje da će u deklaraciji sa sabora biti izneseni svi odgovori na najaktuelnija pitanja. Poručio je Dodik kako je bio na vlasti u Republici Srpskoj, dok su Srbiju vodili i Slobodan Milošević, i Vojislav Koštunica, i Boris Tadić, i Zoran Đinđić. Ali ovo što smo sada, što je Vučić uradio, razbilo je sve barijere oko toga. Ne tako davno saborovao je Dodik s drugima i Vučiću slao ne baš najljepše poruke. Izbori su pokazali da su ove marginalne političke figure. Pobačaj! Pobačaj na izbori! Borisom imam zaista divna iskustva, nemam nikakve kalkulacije. Mislim da od početka on je najbolja ponuda i najbolji izbor ove zemlje i ovog naroda. Iz opozicije u Republici Srpskoj navode da Dodik ne bi politički preživio da nema podršku vlasti iz Srbije, posebno finansijsku. Čelnik Pokreta za pravdu i red ističe da nisu dobili poziv na subotnji Svesrpski sabor. Pa bit će poruke koje će ići Dodik, koje će majstralno, koje je do sada, da koristi o srpskom jedinstvu, ponovo će se pričati o, ne vjerujem, Vulinove priče o srpskom svetu, koje su, ja mogu slobodno reći, ne donose ništa dobro nama Srbima. Na mi treba da vodimo jednu racionalnu politiku, kako je nekad vodio Jovan Rašković, da nema bez potrebe, ne provociramo velike sile. Na Svesrpskom saboru neće biti ni predstavnika Srba iz federacije, osvrnuo se na tu činjenicu i predsjedavajući zastupničkog doma federalnog parlamenta. Neće to biti Svesrpski sabor. To će biti okupljanje nacionalista i klera. Ja sam Srbin. Predsjedavajući sam najvišeg zakonodavnog tijela u Federaciji Bosne i Hercegovine. Zašto ja nisam dobio poziv za taj Svesrpski sabor?
Na tom Svesrpskom saboru neće biti Srbi iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Makedonije. Zašto? Pa zato što nismo nacionalisti. Velikosrpskim saborom se želi demonstrirati u stvari moć Srbije, da se Srbija opet želi nametnuti kao jedan hegemon. Tako da je cilj da se pokaže pod navodnicima to neko svesrpsko jedinstvo, da se ukaže na to da su Srbi spremni za bilo kakav epilog, a epilog koji priželjkuje svakako Banja Luka jeste nezavisna Republika Srpska. Svesrpski sabor je odraz teške političke situacije za SNS i jasnog pada brojki, kaže Bojan Kostreš, predsjednik Lige socijaldemokrata Vojvodine za oslobođenje. Napominje da je i Slobodan Milošević svaki put kada je imao neki problem, pokušavao ga zamaskirati izlivom nacionalizma te nekim velikim događajima i okupljanjem. Dodaje da se izljevima nacionalizma želi prikriti činjenica da Kosovo ide putem kojim ide i da je najava pobjede u Ujedinjenim nacijama po pitanju rezolucije o genocidu poraz koji Vučić ne može da sakrije. U komemorativnom centru u Tuzli proteklih dana identifikovano je još 5 žrtava genocida počinjenog u Srebrenici u ljeto 1995. godine. Saopćeno je iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Svih 5 porodica koje su identifikovale žrtve dale su ujedno i saglasnost za njihov ukop, te će prema do sada datim saglasnostima ove godine na kolektivnoj dženazi u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari biti ukopani posmrtni ostaci 11 žrtava, navodi se u saopćenju. Dodaje se da to svakako nije konačan broj s obzirom na to da se porodice koje žele ukopati posmrtne ostatke svojih najmilijih za konačnu identifikaciju, odnosno davanje saglasnosti za ukop, mogu odlučiti sve do početka jula kada počinju i završne pripreme za kolektivnu dženazu. Žrtve koje su identifikovane proteklih dana su identifikovane putem DNK metode da bi konačnoj identifikaciji, ali i davanju saglasnosti za ukop, potom pristupili i članovi porodica ovih žrtava. Među žrtvama spremnim za ukop je i jedan maloljetnik. Genocid u Srebrenici ostavio je velike posljedice na ovu nekad razvijenu općinu u našoj zemlji. Bošnjaci u Srebrenici i danas žive u strahu, a o Srebrenici se osim u julu rijetko govori. Srebreničani žive dan za danom bez infrastrukturnih objekata i usluga koje bi jedan grad i jedna općina trebali imati. Ipak, s druge strane, kandidata za poziciju načelnika ne nedostaje. Mladen Grujičić bi želio treći mandat na poziciji načelnika Srebrenice, a lokalni SNSD ovaj put na čelu općine želi vidjeti Miloša Vučića. A i među Bošnjacima ponovo je izostalo jedinstvo. Za sada u javnosti se pominju 3 imena. Hamdija Fejzić kao nezavisni kandidat dobio je podršku SDA, a Muhamed Avdić prvobitno je predložen kao zajednički kandidat SDP-a, NIP-a, stranke Naprijed i DF-a. Stranka za BiH u februaru je predložila Faruka Đozića. Muhameda Avdića poznajem kao poštenog i časnog čovjeka, kakav mu je bio i rahmetli otac. Hamdija Fejzić je pak najveća štetočina koja je sa Alijom Tabakovićem pogodila Srebrenicu, kako u ratu, tako i poslije rata. Avdić kaže da je prvobitno bio kandidat ispred 4 stranke. Koliko sam dobio informaciju da je predsjedništvo SDP-a zasjedao u Sarajevu i da su oni dali podršku nezavisnom kandidatu. U ovom slučaju to znači da su dali podršku Hamdije Fejziću. Avdić dodaje da je on prihvatio poziv stranaka i čvrsta obećanja za podršku, no da je odluka u rukama stranaka. Naglašava da je Bošnjacima u Srebrenici itekako važno da na čelu institucije općine bude osoba koja neće negirati genocid i koja poštuje sve presude. Nažalost, mi se uvijek bavimo posljedicama, nikada se ne bavimo uzrocima. Zašto smo došli u ovakvu situaciju da se bavimo time da li će biti jedan kandidat ili dva, odnosno da mora biti jedan kandidat da bi u ovom slučaju mogao biti Bošnjak načelnik opštine. Objašnjava da su se u godinama poslije rata na svim zakonodavnim nivoima donosili zakoni na štetu povratnika, a posebno zakoni koji se tiču prava glasa prognanih. Osvrnuo se i na otvoreno pismo koje je uputio Fejziću.
kada je rekao gospodin Fejzić da ima podršku Čanla Durakovića i stranke SDA i zašto ne reći islamske zajednice ovde u Srebrenici, ja sam htio kao što bi to iole svaki građanin koji razmišlja svojom glavom u Srebrenici bi rekao da su se kasno sjetili za podršku, jer mi ovde ne zaostajemo nekoliko mjeseci od decembra do januara, kako to kaže gospodin Fejzić, mi ovde godinama kasnimo. Smatra da su lični sukobi na relaciji Fejzić, Duraković, Alija Tabaković nanijeli štetu Bošnjacima, te da su ti odnosi previše opterećeni da bi se danas govorilo o jedinstvu. Mišljenja je da su stranke fokus stavile na izbor načelnika, ali da je mnogo važnije kako zapravo dobiti većinu u Skupštini općine. Sa druge strane, Fejzić se zahvalio SDA i SDP-u na povjerenju. Želim da svojim angažmanom doprinesem jedinstvu Bošnjaka na ovom prostoru, da lakše ostvare što bolje rezultate kako izbornom, tako i postizbornom periodu. Osvrnuo se i na više kandidata za poziciju načelnika. Što se tiče više kandidata, znate da smo i prethodnih godina imali, ja mislim, 29 kandidata koji su bili u priči u opticaju, pa smo sveli veoma brzo na jednog kandidata. Ovaj put je to potrajalo puno duže nek što je trebalo. Uzelo nam je vremena, uzelo nam je vrijeme one koje smo trebali da potrošimo, da animiramo naše glasače, da se prijave, da glasaju. Fejzić je pozvao i sve one koji imaju drugačije mišljenje da daju podršku njemu da zajedno probaju dobiti izbore. Kaže da je na lokalnim predstavnicima SDA i SBiH da dogovore kome će dati zajedničku podršku. Govoreći o pismu koje mu je Avdić uputio, rekao je da je prevazilaženje nesporazuma dobro za buduće djelovanje. Smatra da je podrška SDP-a njemu dovela do velike šanse da na izborima za načelnika Bošnjaci budu okupljeni oko samo jednog kandidata. Vrijeme istječe. Niko ne mjeri gledanost televizija u Bosni i Hercegovini. Nerazjašnjeno stanje na tržištu prouzrokovano je nakon donošenja akata u Državnom institutu za mjeriteljstvo, na čijem je čelu SNSD-ova Milica Ristović-Krstić. Iako je traženo, sud Bosne i Hercegovine nije van snage stavio rješenja koja su dijelom dovela do trenutne situacije. Iako se iz medijske industrije konstantno apeluje da situacija u kojoj nema podataka gledanosti prouzrokuje nestabilnost u podjeli marketinškog kolača i moguće povlačenje velikih oglašivača iz zemlje, stanje se i dalje ne mijenja. Mi moramo hitno da reagujemo i da ne dozvolimo da se globalni oglašivači počnu povlačiti sa našeg tržišta, to jeste da počnu povlačiti svoje oglašivačke budžete sa naših tržišta. U nekim međunarodnim razmirama mi smo zaista malo tržište i nekako smo dugo vremena radili na tome da ispunimo barem minimum kriterija kako bismo išli u skladu sa razvojem globalne industrije oglašavanja. Sud Bosne i Hercegovine, iako je traženo, nije van snage stavio rješenja instituta na čelu sa SNSD-ovom Milicom Ristović-Krstić, koja su dijelom dovela do trenutne situacije. Za opoziciju i medije koji nisu bliski vlasti u Republici Srpskoj, radi se o jasnom i smišljenom planu preuzimanja tržišta. Što se tiče gledanosti, jasno je da Milorad Dodik i njegovi medijski projekti, prije svega alternativna televizija koju je kupio Prointer, koju sjene kontroliše njegov sin Igor, nema nikakvu gledanost i oni upompavaju ogroman novac jer nema marketinga, ljudi neće da plaćaju skupe reklame tamo koje niko ne gleda i da bi pogodovao upravo alternativnoj televiziji donekle RTS-u i drugim medijima koje kontroliše vlast, a koje narod ne gleda zbog njihove uređivačke politike prevelike bliskosti sa vlastima i svega ovoga što gledamo godinama, onda oni rade ovakve stvari. Institut za mjeriteljstvo radi po nalogu prve porodice Republike Srpske i ima za cilj da preko licenciranog preduzeća uvede porodično mjerenje gledanosti u korist porodičnih televizija. To je vrlo osmišljen plan privatizacije ne samo Republike Srpske, nego lagani ulazak na cijelu teritoriju Bosne i Hercegovine. Dok se gledanost ne mjeri, pojedini oglašivači već prijete povlačenjem. Marketinški kolač vrijedan desetine miliona maraka ostaje u vakumu.
Mediji bez mjerenja kao da ne postoje za velike oglašivače i neće proći mnogo vremena a da počnemo osjećati posljedice ovakve odluke. Kako rekoh, u nekakvim međunarodnim razmjerama Bosna i Hercegovina jeste malo tržište, ali trenutna ulaganja u TV oglašavanje su izvor prihoda, odnosno izvor finansiranja za jedan ogroman broj radnih mjesta u ovoj medijskoj industriji. Ja se iskreno nadam da nećemo gledati njihovo zatvaranje. Ukoliko se uskoro ne pronađe kompanija koja će mjeriti gledanost, cijena za televizije će postati previsoka, a nju će platiti oni koji su najmanje krivi, a to su medijski radnici. Bosansko-hercegovački glumac Haris Burina preminuo je u Zenici. Imao je 61 godinu. Burina je preminuo noćas u urgentnom centru kantonalne bolnice Zenica. Ranije mu je dijagnosticiran karcinom, a proteklih dana je krvario i nije se javljao ljekaru. Nekoliko godina živio je u Francuskoj. Nakon povratka u Bosnu i Hercegovinu nastavlja rad u pozorištu, na filmu i televiziji. Zapažene su njegove uloge u filmovima Go West u režiji Ahmeda Imamovića i Na faka režisera Jasmina Durakovića. Stotine Palestinaca napustilo je svoje domove u izbjegličkom kampu Al-Burej u pojasu Gaze nakon najnovijih izraelskih napada, krećući se prema gradu Deir al-Balah. Ministarstvo zdravlja Gaze saopćilo je da je najmanje 15 Palestinaca ubijeno, a desetine povrijeđeno u izraelskim vazdušnim napadima na izbjegličke kampove Al-Burej i Al-Magazi u centralnom pojasu Gaze. Dodaje se da su ranjeni dovezeni u bolnicu Al-Aqsa, koja je jedina bolnica koja trenutno pruža zdravstvene usluge za više od milion ljudi, a njen klinički kapacitet ne može podnijeti više ubijenih i povrijeđenih u jeku ove ozbiljne agresije na civile, djecu i žene. Potvrđeno je da broj ranjenika i pacijenata na odjelima premašuje bolnički kapacitet više od tri puta. Izrael nastavlja brutalnu ofanzivu na pojas Gaze uprkos rezoluciji Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda kojom se zahtjeva hitan prekid vatre. Više od 36.500 Palestinaca je ubijeno u Gazi. Velika većina su žene i djeca, a skoro 83.000 je povrijeđeno prema lokalnim zdravstvenim vlastima. Državni zbor Slovenije je sa 52 glasa za podržao odluku o priznavanju nezavisnosti i suvereniteta države Palestine. Opoziciona Slovenska demokratska stranka je neposredno prije početka sjednice povukla prijedlog za konsultativni referendum o priznanju Palestine, koju je podnijela u ponedjeljak. Na sjednici je stranka podnijela novi prijedlog za raspisivanje konsultativnog referenduma, a njeni poslanici su napustili sjednicu. Zbog novog prijedloga prekinuta je sjednica državnog zbora i sazvana sjednica Skupštinskog odbora za vanjsku politiku o prijedlogu Slovenske demokratske stranke za raspisivanje konsultativnog referenduma. Uslijedila je vanredna sjednica državnog zbora na kojoj su sva 20, odnosno 52 prisutna poslanika odbacili prijedlog za raspisivanje konsultativnog referenduma. Prema slovenačkom zakonu, samo državni zbor ima ovlaštenje da prizna nezavisnost država. Američki predsjednik Joe Biden prisustvovaće samitu lidera G7 u Italiji sljedeće sedmice, objavila je Bijela kuća. Tokom događaja u Apuliji 13. i 14. juna Biden i čelnici G7 razgovarat će o nizu najhitnijih globalnih pitanja, uključujući nepokolebljivu podršku G7 u Ukrajini. Lideri će unaprijediti napore da iskoriste imobilizirana suverena sredstva Rusije da pomognu Ukrajini, kao i akcije za nastavak nametanja troškova Rusiji i onima koji podržavaju ruske ratne napore. Lideri G7 će poduzeti korake za promovisanje ekonomske sigurnosti i otpornosti, navodi se u saopćenju. Dodaje se da će Biden i čelnici G7 također udvostručiti svoje obaveze da podrže zemlje u razvoju koje žele investirati u svoju budućnost i pomognu u jačanju sigurnosti hrane i finansiranja zdravstva.
Podsjećamo, grupa G7 naziv je za savjetodavni forum 7 najznačajnijih industrijskih država svijeta. Čine ga predsjednici vlada Sjedinjenih Američkih Država, Kanade, Japana, Njemačke, Italije, Francuske i Velike Britanije. Na sastancima učestvuju i predstavnici Evropske unije te Evropske komisije. U nastavku dnevnika ćemo do Kine. Šangaj ima namjeru da olakša prekograničnu trgovinu. Vlasti Šangaja sprovele su niz neophodnih mera u cilju daljeg olakšavanja prekogranične trgovine u tom gradu i podsticanja tržišno orijentisanog pristupa zasnovanog na zakonima. Također je planiran dalji podsticaj internacionalizovanog poslovnog okruženja, ustanovljenog u skladu sa najvišim standardima svjetske prakse u lukama ove istočne kineske metropole, saopšteno je u ponedeljak u Šangaju. Kao jedan od ključnih i najznačajnijih globalnih trgovinskih centara, Šangaj iz dana u dan jača se obuhvatne napore kako bi unapredio reformu svog poslovnog okruženja, posebno u sektoru međunarodne trgovine. Predviđeno je uvođenje ukupno 34 mere i pokretanje posebne kampanje za dalje unapređenje i olakšavanje prekogranične trgovine u gradskim lukama Šangaja. Nove mere usredsređene su na poboljšanje nekoliko ključnih aspekata, kao što su dalje poboljšanje efikasnosti carinjenja robe na šangajskim lučkim terminalima i ispostavama, olakšavanje međunarodne trgovine, naročito u oblasti industrija vođenih novim pokretačkim snagama u spoljnoj trgovini i podrška integrisanom razvoju međunarodne trgovine robom i uslugama. Gledali ste dnevnik O kanala. Za više informacija posjetite portal oslobođenje.ba. Doviđenja.